Naredne minute naše emisije posvetit ćemo opet muzici. I naime, Udruženje Elekte nastavlja svoju koncertnu sezonu, ovogodišnju koncertnu sezonu, koncertom pod nazivom Veče kamerne muzike. I tim povodom naš gost je predsjednik ovog udruženja, Miloš Adović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam. Dakle, evo kao što sam rekla, koncertna sezona u vašoj organizaciji nastavlja se koncertom pod nazivom Veče kamerne muzike. Kada će koncert biti održan i šta se ubotičeni mogu da očekuju? Koncert će biti održan u petak, 18. oktobra, u Velikoj vešnici Gradske kuće sa početkom u 20 časova. To je koncert, kako ste rekli, u sklopu naše koncertne sezone. Izuzetno nam je drago što koncertna sezona i dalje teče po najavljenom planu kako smo je najavili početkom godine. I za ovu priliku, za veće kamerne muzike, pozvali smo kvartet Taj iz Novog Sada. Po našem mišljenju, jedan od najreprezentativnijih kvarteta iz Republike Srbije, a verovatno bismo slobodno mogli reći i šire. Kvartet koji u stvari nastupaju u sklopu naše prošle koncerte sezone. A, pi mogu da kažem da je publika e, publika izuzetno dobro reagovala na ovaj kvartet i na ovaj koncert. Čak četiri puta su ih vraćali na bis i to nam je bio e, e, jedan od motiva da ih pozovemo prosto i ove godine. S tim da, e, će kvartet Taj ove godine pored svog standardnog repertuara, pratit će soliste iz naše organizacije, iz organizacije Lekte, Renatu Rož i Adama Radetića. Renata Rož će svirati delo od Antonija Vivaldija za, za pikolo flautu uz pratnju kvarteta, a ovaj Adam Radetić će svirati alt saksofon I on svira jedno delo od Adolfa Buša vrlo interesantno, i također će ga pratiti taj kvartet, a taj kvartet će sam izvesti Dresden kvartet kompoziciju od Aleksandra Simića. Tako da u stvari jedan vrlo interesantan i atraktivan repertuar uvek kad je kvartet u pitanju i kamerna muzika, to su nama izuzetno dragi koncerti, trudit ćemo se da u sklopu svake koncertne sezone imamo veće kamerne zato što smatramo da je kamerno muziciranje veoma bitno, a možda i nedovoljno zastupljeno, ali svakako su to koncerti koji jako dobar utisak ostavljaju. Eto, Subotičani su stvarno dobro reagovali na taj kvartet. To je bio izuzetno uspešan koncert od, u sklopu naše prošle koncertne sezone i eto, ovo je jedan vid nastavka saradnje s ovim kvartetom. Naravno, oni koji prate uh, vaš rad i koncerte u vašoj organizaciji znaju da je ulaz na sve koncerte uh, koje vi uh, uz neke izuzetke kada dovolite zaista reprezentativne tako Tako je, tako je, ulaz, da, da, da. Tako, ali kada govorimo o ovom sutrašnjem, dakle, ulaz je besplatan. Upravo tako. Pa gdje god možemo, gdje god možemo prosto ovaj napravimo ulaz slobodan jedino baš kad je mađarski nacionalni hor u pitanju, pa i prošle godine kad smo imali njihovu filharmoniju, jednostavno neki evropski orkestri, horovi, muzičke institucije uopšte imaju neka svoja pravila, neke svoje pravilnike i prosto nekad, nekad smo u situaciji da moramo da postupimo po tome. A jedno od pravila mađarskog nacionalnog hora je bilo upravo to naplata karata tako da ovaj ali za ovaj koncert u petak je ulaz slobodan jedino što eto možemo da pozovemo subotičane da dođu nešto ranije prvo zato što imamo najavljeno dosta publike iz Novog Sada njihove, da kažem, standardne publike. Onda e, violon Čeliskinja iz kvarteta Taj, Timea Kalmar je naša subotičanka. Tako da ovaj ona ima i ovde publiku. Očekujemo jako puno ljudi na koncertu i eto pozivamo ovaj, e, sve zainteresujene da dođu malo ranije kako bismo uspeli da iznesemo i pomoćne stolice ako bude bilo potrebno. E, dakle, e, e... Opet da ponovimo, vaš cilj i cilj osnivanja ovog druženja i pokretanja ovakve koncertne sezone jeste da približite klasičnu, odnosno ozbiljnu muziku, Upravo, tako, tako subutičanima. Ali prošli put su subutičani imali priliku da uživaju u savrloj muzici. Pa bih voljela da malo je. saberemo utiske, pošto smo najavili uh, uvodu savremenosti, tako koji ste organizovali sa modernom uh, galerijom Likovni susret. Kako tako je to sve prošlo i kako su subotičani reagovali na ovakav vid performanse, pošto je bilo samo u pitanju muziciranja. Upravo tako. Pa ova, jako dobro. Mi, ja sam se iznenadio, ja sam očekivao mnogo više a, a, negativnih kritika, jer je savremena muzika nešto što, a, što se ne sluša toliko mnogo, što je na neki način još uvek savremeno, sveže, nije prošlo ovaj, određeno vrijeme da bi da bi ovaj kako se zove to bilo već da kažemo ovaj na repertoarima tako da negde smo imali određeni strah kako će to subotičani prihvatiti međutim komentari su bili izuzetno pozitivni jedini negativni komentar koji je bio jeste da je bilo suviše kratko Ovaj, al nam je ideja i bila da ovaj koncert, to jest koncert izložba bude kratak i mislim da smo negde postigli cilj da smo ovaj da smo uspeli da približimo savremenu umetnost subotičanima. Naravno, nastavit ćemo to i dalje. Pa evo i taj kvartet izvodi savremene kompozicije, tako da ovaj, savremena muzika, trudimo se da uvek bude prisutna pored jel, naših standardnih repertuara koji se izvode. Ali ovaj mogu da kažem da sam ja izuzetno zadovoljan kako je, kako je taj koncert prošao. Čak smo dobili jako pozitivne kritike. Profesorica Kišanjik koja je napisala jednu jako lepu ovaj i pozitivnu da kažem kritiku o tom celom događaju tako da ovaj jako smo zadovoljni kako je sve prošlo Tako da možda možemo u sljedećoj koncertnoj sezoni da očekujemo opet nešto slično. <laughs> verovatno, verovatno, da. E, hvala vam lepo. Još jednom dakle, da pozovemo sutra u 20 časova. Tako je, sutra u 20 časova, velika vešnica gradske kuće, ulaz je Slobodan, kvartet taj i solisti iz Elekte, Dobrodošli ipako evo tako, ja ću vaše ime da pozovem a sada ćemo da čujemo i Papandopulo kvartet koji je nastupao takođe u našem gradu u vašoj organizaciji. Tako je, tako je, hvala. Hvala vama.